Pa ja mogu samo da se nadovežem na predsjednika okružnog odbora. Da ovo je jedna velika pljačka koja do sad nije zabeležena u... Krupna reč. Krupna reč nema veze, ali je tačna. Dobro, izvolite. Tako da mi imamo nesporazum u Savez boraca, mislim. Ovi... Da, da. I tako dalje. Godinama imate nesporazum. Godinama i tako dalje. Od 2003. Ljudi su razne stvari radili. Dobro, to znamo. Klasifikovali i tako konkretno dalje. Za pljačku mi kažete, jer imate dokaza za pljačku. Ima. Dobro. I vi ste sad došli skrenuti pažnju. Ovo je jedna vrsta pljačke. Ako neko ima lična svojina Saveza boraca, a oni ga licitiraju, šta je to nego pljačka?